Uvaženi gledalci, nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Naime, promocija časopisa Pozorište organizovano je na platou dvorca Kralja Nikole, a u okviru programa 31. izdanja Barskog ljetopisa. Više detalja o ovom događaju čućemo Slavojke Marojević, koja je urednica izdavačke djelatnosti časopisa Pozorište. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala za dobrodošlicu. Pozdrav naravno i gledaocima televizije Nikšić koji jutro sa nama dijele medijski prostor Crne Gore. Naravno. Dakle, kao što sam pomenula, promocija časopisa Pozorište na manifestaciji Barski ljetopis održana je prije nekoliko dana. Da čujemo utiske. Tako je, na platou dvorca Kralja Nikole 7. jula sa početkom u 21 sat održana je promocija 32. broja časopisa Pozorište. Ovom promocijom časopis Pozorište je dobio na značaju prije svega zato što se radi o jednom prestižnom i tradicionalnom crnogorskom festivalu. Njegovo značenje pak leži u samoj, odnosno ogleda se u samoj selektorskoj odluci da se časopis nađe u bogatom programu ljetopisa koji ove godine ima bezmalo 75 naslova. Sa druge strane, značaj promocije na Barskom ljetopisu vidi se u činjenici da smo prezentovali ovu jedinstvenu publikaciju u Crnoj Gori u gradu gdje svaki kamen ima svoju legendu, rekao bi pjesnik. A onda bih ja rekla i u gradu koji već eto 3 decenije okuplja eminentne pozorišne poslanike ne samo iz Crne Gore i regiona. Što se tiče same promocije o časopisu i njegovom značaju i značenju, ovog puta govorili su glumica Vesna Vujošević, mlada rediteljka Bojana Jelovac, koja je crnogorskoj pozorišnoj publici poznata po rukopisu Gospodin Foka, koji je produciran u produkciji Kulturnog centra Kotor. O časopisu sa teatrološke strane govorila je Vesna Tripković-Samardžić, profesorka Mediteran univerziteta. Ono što bih mogla izdvojiti sa te promocije je veoma bitno da su ovog puta o časopisu govorili dramski stvaraoci i teatrolozi. Dakle, bitno nam je bilo da pokažemo javnosti crnogorskoj, javnosti u okruženju, da časopis Pozorište su prepoznali njegov značaj i značenje sami dramski umjetnici, jer su ga uvrstili u sam vrh svojih svečanosti kao što su festivali. Dakle, ovo je 4. promocija časopisa Pozorište. Prva njegova promocija je bila na Međunarodnom festivalu glumca u Nikšiću 2016. godine, pa 2017. godine na Bijenalu Crnogorskog teatra. Ove godine ovo je 2. promocija časopisa, 31. broj je promovisan na tradicionalnom 48. festivalu dramskih amatera Crne Gore u Bijelom Polju. Kao što ste pomenuli, ovo je zaista jedinstvena publikacija te vrste u Crnoj Gori, a negdje i rijetka je i u regionu. E sad, kako su reagovali kulturni poslanici na ovaj naš časopis? Možda sam u početku, odgovarajući na ovo vaše prvo pitanje, ispustila jedan detalj da je veoma značajno to što se časopis promovisao u gradu koji je prepoznat pored Budve i Kotora kao turistička destinacija. Pa je među publikom bilo i turista koji su nakon završetka promocije prišli nam i čestitali Nikšićkom pozorištu i gradu Nikšiću na, citiram ih zaista, na izuzetnom i vrijednom projektu. Ono što je bitno da je među publikom bio jedan broj pozorišnih stvaralaca koji je interaktivno učestvovao na ovoj promociji. Bilo je naravno veliki broj građana bara, tako da smo u potpunosti zadovoljni i nosimo pozitivne vibracije za promovisanje publikacije na Barskom ljetopisu. Moramo da pomenemo da su i organizatori događaja Festival Barski ljetopis, Nikšićko pozorište, sve u okviru julskog repertoara Nikšićke kulturne scene. Jeste. Dakle, ušli ste u taj repertoar, odnosno ova promocija je postala dio programa. Tako je, jeste, pored redovnog repertoara
koji će se realizovati i koji se realizuje ovih dana u Nikšićkom pozorištu. Časopis Pozorište, odnosno njegova promocija na Barskom ljetopisu, je sastavni dio Nikšićke kulturne scene. Dakle, organizacija je bila od strane Nikšićkog pozorišta i Barskog ljetopisa. Sjajno. Ono što je važno pomenuti jeste da je časopis Pozorište obnovljen 2006. godine. Do sada su objavljena 32 broja, izlazi u 300 primjeraka, crno-bijela tehnika, dakle dosta posla iz godine u godinu, nekoliko puta godišnje izlazi časopis i za vas nema odmora. Pa tako nekako, u stvari časopis prati sve ono što se dešava na crnogorskoj dramskoj sceni. On je u najmanju ruku nikšićki, a više je crnogorski, pa čak i regionalni, jer pratimo produkciju iz teatarskih centara regiona. Samim tim smo uspostavili takozvanu interaktivnu informativnu mrežu, kao i međuinstitucionalnu saradnju u Crnoj Gori i zemljama regiona. Ono što bih ovog puta naglasila jeste da je časopis Pozorište u poslednje 3 godine izlazi zahvaljujući podršci Ministarstva kulture. Znači, nadležno ministarstvo je prepoznalo značaj ovog projekta, tako da redovno apliciramo na aktuelne konkurse i dobijamo neophodna sredstva za štampu i pripremu rukopisa, kao i distribuciju. Časopis već 5. godina ne izlazi u tiražu od 300 primjeraka, jer su povećani troškovi pripreme, prelome i štampe. Izlazi u tiražu od 100 primjeraka, ali se on radi i u online izdanju, tako da je redovno ga mogu čitaoci pronaći na web stranici nikšićkopozorište.me u meniju izdavačka djelatnost i linku časopis Pozorište. Časopis se i pored toga distribuira na oko 500 eminentnih adresa u zemlji i inostranstvu, tako da je broj čitalaca daleko veći nego što je njegov tiraž. Jako je bitno i napomenuti činjenicu, jer kako sam urednik i web stranice, odnosno portala Nikšićkog pozorišta, pa imam uvid u administrativni meni da je po broju tagova časopis Pozorište prvi iza Međunarodnog festivala glumca, tako da od broja do broja ima u prosjeku oko 3000 posjetilaca. Što je jedan ozbiljen broj. Časopis je naravno po važećim zakonskim propisima se štampa kao besplatan primjerak i tako se i distribuira čitaocima. Sjajno. Da se osvrnemo na kratko i na novi broj, a to je 32. izdanje časopisa, u kojem su pored informativnih naslova i rubrike teatrologije i teatrografije. Jeste. Pa prije nego što pređem na zaista jedan bogat sadržaj koji smo objavili na 80-ak i veoma zanimljiv, na 80-ak stranica, da kažem da je Crna Gora zemlja festivala, gdje dominantnu ulogu i značaj imaju pozorišni festivali, kojih ima 12. Dva su bijenalna, to je bijenale Crnogorskog festivala u produkciji Crnogorskog narodnog pozorišta i MIT festival u produkciji Kraljevskog pozorišta Zetski dom. Ostali festivali se organizuju kontinuirano iz godine u godinu, među kojima je i Nikšićki prestižni festival, Međunarodni festival glumca. Imajući sve to u vidu, ovaj 32. broj časopisa je najvećim dijelom posvećen upravo tim prestižnim pozorišnim i ne samo pozorišnim festivalima u Crnoj Gori, počev od onih koji su u toku na Crnogorskom primorju, ali govorimo i o festivalima koji će se održati u centralnom dijelu Crne Gore, odnosno na sjeveru, kao i onima koji su upravo završeni u Podgorici. To je prvi festival narodnih teatara, također u produkciji Crnogorskog narodnog pozorišta, i već tradicionalni, koji sam ranije napomenula, 48. festival dramskih amatera Bijelo polje. Dakle, da
krenemo redom. To su festivali od Orjena do Rumije, odnosno obrnuto od Rumije do Orjena, od Barskog ljetopisa, Kotorskog festivala pozorišta za djecu, Budvagrad teatra i Tivatskih purgatorija. Ono što je karakteristično za sve ove festivale jeste činjenica da, bez obzira na njihovu koncepcijsku razliku, jeste činjenica da su njihovi programi izuzetno kvalitetni, odnosno da sadrže naslove izuzetne estetike. Publiku posebno čini mi se da privlače pažnju i ranijih godina i na osnovu onog što je do sada realizovano pozorišni festivali, gdje su karakteristični ti naslovi po svojoj estetskoj formi, odnosno stvaralačkom opusu i izrazu, i koji u prvi plan stavljaju snagu teatra. Dobro znamo da je teatar, odnosno dramska umjetnost, više od umjetnosti. To je susret čovjeka sa čovjekom, susret čovjeka sa samim sobom, susret čovjeka sa istinom i ne samo susret čovjeka sa samim sobom, nego i sa opšte društvenom zajednicom. To je značaj, znači, snage pozorišta koja se ogleda prije svega u katarzi njenoj. Ako počnemo od Barskog ljetopisa, njegovog 31. izdanja, moramo reći da je pozorišni repertoar veoma bogat, jer ima oko 15 predstava. Naravno, dominantnu ulogu ima premijerni projekat O miševima i ljudima, koji Barski ljetopis radi u koprodukciji sa gradskim pozorištem. Ono što je karakteristično za Budvagrad teatar jeste da se ove godine osvrću, odnosno oslanjaju, ili je polazna ideja grad teatra jeste klasika u pozorištu danas. Upravo ta veza klasičnog teatra sa ovim periodom u kojem sada živimo i stvaraju dramski umjetnici jeste osnova za tri koproducentska projekta grad teatar. To su prije svega Ezopova basna. Zanimljivo je da se grad teatar ovog puta okreće mlađoj publici. Ezopova basna Cvrčak i mrav, koju režira Branko Ilić. Zatim tu su porodične priče koje će biti negdje polovinom ovog mjeseca, i to je ta prva premijera iz koprodukcije, i naravno nezaboravne Lorkine Krvave svadbe, koje grad teatar radi u koprodukciji sa Srpskim narodnim pozorištem iz Novog Sada. Pripreme su u toku ovog veoma značajnog kapitalnog projekta i odvijaju se u Novom Sadu, a ekipa je sastavljena, glumačka ekipa je sastavljena od eminentnih glumaca iz Crne Gore i Srpskog narodnog pozorišta. Naravno, oni nakon tih obilnih priprema sele se u Budvu, gdje će ispred premijere finiširati pripreme na tom veoma zanimljivom projektu. Što se tiče programa ovogodišnjeg Purgatorija, on je daleko bogatiji i raznovrsniji i trajaće negdje do kraja avgusta. Počeo je 20. juna. Zanimljivo je da se koncepcijski ove godine Purgatorije oslanjuju na plesni teatar, tako da je radi u koprodukciji sa Bitefom jednu veoma zanimljivu plesnu predstavu San ljetnje noći. U okviru Purgatorija ove godine se organizuje podfestival, odnosno festival koji je nazvan prvi festival plesnog teatra u Crnoj Gori, gdje će biti izvedeno 4 plesne predstave, od kojih jedna dječija. Zanimljivo je da i publici će posebno interesantan bit nastup trupe iz Tel Aviva, odnosno iz Izraela. Što se tiče Kotorskog festivala pozorišta za djecu, zaista njegov program je impozantan. Ovo 26. izdanje Kotorskog festivala pozorišta za djecu okupilo je, vjerovali ili ne, 27 zemalja učesnica.
a organizatoru je, odnosno selektorskom timu i selektoru, pristiglo oko 200 prijava na ovom festivalu. Kad govorimo o festivalima, dakle, sa Crnogorskog primorja, sadržajem časopisa, selimo se na sjever, gdje najavljujemo festival alternativnog teatra u Kolašinu, Korifej, pod nazivom Otvorena ulica, što znači da se da će Korifej ove godine, pored predstava, imati veliki broj performansa i radionica, i to na pozorišnih, naravno, radionica, i to na otvorenom. Časopis Pozorište, naravno, bilježi, odnosno osvrće se na prvi festival narodnih pozorišta koji je organizovalo Crnogorsko narodno pozorište početkom juna i koji je okupio eminentne, odnosno nacionalne teatarske kuće iz regiona. Tu je i 48. festival dramskih amatera. To je što se tiče festivala. Ono što bih čitaocima preporučila i što sigurno vašim gledaocima će biti zanimljivo, da je ovo period kada se u svim pozorištima spuštaju zavjese i otprilike kada negdje važi pravilo nekog teatarskog vakuma. Ovog puta zaista na crnogorskoj dramskoj sceni to nije slučaj. Dakle, radi se aktivno. Tako da već početkom naredne pozorišne sezone 2018-19. u toku su pripreme za nove premijere, prije svega tu ću izdvojiti, idemo ih redom, onako kako ovi su najavljene, njihove premijere, to je Hasanaginica Bjelopoljskog pozorišta, koje posluje u okviru tamošnjeg centra za kulturne djelatnosti i to odnedavno kao producentsko, dakle, samim tim profesionalno pozorište, ne u pravom smislu da posjeduje svoj glumački ansambl, nego je producentskog profila, i sceniraće Hasanaginicu, koju će režirati poznati glumac crnogorski Slobodan Marunović. Ovdje je veoma zanimljivo da se radi o jednom novom čitanju Hasanaginice, gdje likovi prolaze zaista kroz vrijeme i prostor i susreću se sa usudom života, sa svim nedaćama, sa nepravdama, sa ljubomorom, sa ugnjetavanjem i tome slično. Ovo će zaista biti u pravom smislu jedan profesionalni projekat, jer ga rade, odnosno uloge su podijeljene profesionalnim glumcima. Dakle, Hasanaginica u Bijelom polju otvara vrata obnovljenom producentskom pozorištu. Iza Hasanaginice moram najaviti produkciju, i to veoma bogatu, Kraljevskog pozorišta Zetski dom, koji će ovog puta pozorišnu sezonu početi mnogo ranije, i to 30. avgusta. I umjesto klasičnog podizanja zavjesa na matičnoj sceni, najstarije crnogorsko pozorište to će uraditi podizanjem jarbola na školskom brodu Jadran, poznatom plovilu, gdje će premijerno izvesti Pobunu mornara u režiji Debrea, slovenačkog poznatog reditelja. Tu je svakako i Crnogorsko narodno pozorište, koje je već početkom juna krenulo u novi projekat, a radi se o makedonskoj predstavi Dejana Dukovskog, on je tekst napisao, a režiju Dejan Prokovski. Radi se o predstavi Bure Baruta. Kad govorimo o tim novim projektima, svakako ne smijemo zaboraviti tu o koju sam najavila, bogatu produkciju Kraljevskog pozorišta Zetski dom. Vjerovali ili ne, za narednu pozorišnu sezonu Kraljevsko pozorište Zetski dom, pored ovog projekta,
pobune mornara, planiralo je da iscenira još 4 veoma važna projekta koje će režirati eminentna evropska rediteljska imena. Veoma je značajno ovdje napomenuti i istaći, pobuna mornara je zapravo prvi projekat u okviru regionalnog projekta IPA projekta, prekogranične saradnje Crna Gora, Italija, Albanija, a ostale se također realizuju iz IPA projekta i prekogranične saradnje. Radi se o ansamblu međunarodnome i zanimljivo je recimo da će kada se pobuna mornara vrati na matičnu scenu nakon premijere na Jadranskom brodu i njenih repriza, koji će također biti na Jadranskom brodu, koji će biti usidren, to je jako bitno napomenuti, u Tivtu, Kraljevsko pozorište Zetski dom počinje inscenaciju. To je prva balkanska inscenacija, odnosno dramatizacija Kapitala Karla Marksa. Zanimljivo je kad je produkcija Kraljevskog pozorišta Zetski dom napomenuti da oni već za te premijere, vjerovatno, po onome što sam ja mogla doseći do podataka, da su već najavljena njihova gostovanja, i to na inostranim festivalima u Sloveniji, Bugarskoj, Italiji i Parizu, malo li je, kao i na festivalima i u okruženju sa postojećom produkcijom. Naravno, ne trebamo zaboraviti ni Gradsko pozorište, koje radi 2 nove predstave za festivale, Barski ljetopisi za Kotorski festival u koprodukciji sa ovim festivalima, kao i njihovo učešće na još nekolika festivala u okruženju. Sjajno. Kada je u pitanju Nikšićko pozorište, veoma je bitno napomenuti da smo, kao i sva druga pozorišta, ovo je negdje period otprilike kad se radi rekapitulacija, tako, odnosno evaluacija onoga što se uradilo u minuloj sezoni, i zaista impozantni podaci govore o veoma uspješnom radu i repertoaru Nikšićkog pozorišta, gdje je u toku ove sezone, koja je već na izmaku, realizovano na Nikšićkoj sceni negdje oko, odnosno nije negdje, nego tačno 100 naslova sa oko 115 izvođenja. Od toga su 23 predstave sa 36 igranja, i zanimljivo je ovdje istaći recimo podatak da smo imali 6 predstava za djecu sa 13 izvođenja, što znači da Nikšićko pozorište itekako vodi računa o podmlatku, o podmlatku i njegovanju publike. Realizovali smo, odnosno u saradnji sa Crnogorskom kinotekom, kao i ambasadama u Podgorici, ambasadama stranih država u Podgorici, prikazali smo oko 45 filmova. Tu je i 15 koncerata primjerenoga žanra pozorištu i 6 koncerata humanitarnog karaktera. Pored svih ovih nabrojanih naslova, veoma je bitno istaći da smo u saradnji sa Nikšićkim institucijama kulture, kao i drugim institucijama u našoj državi, realizovali još, i naravno nevladinim sektorom, realizovali još 10 veoma zanimljivih naslova. Evo, na kraju možemo zaključiti da će i ovo ljeto biti u znaku festivala, i hvala vam puno na ovim informacijama. Nadam se da smo približili sve ono što će se dešavati tokom ljeta kada je u pitanju pozorišna produkcija i festivali, približili našim gledalcima i svim onima koji prosto vode računa i informišu se o kulturi. Nadam se da jesmo. Ja vam se zahvaljujem za ukazano povjerenje i prostor u programu televizije Nikšić. Hvala i vam još jednom. Prijatno.